Pa drago mi je da je specijalno tužilaštvo otvorilo istragu za sajam, pošto kao da znate, to je parcela koju sada kontrolišu Milo Đukanović i Brano Gvozdenović i njegov sin. I drago mi je što će jedna epilog raketiranja stranih investitora doći na dnevni red. Opština nije ništa oštećena, mali akcionari nisu ništa oštećeni, to je trebalo da se gradi zajednički kompleks na tom prostoru. Međutim, jednostavno, Đukanović i Gvozdenović su to preuzeli, prebacili na lažne firme u inostranstvu, a naš partner nam je pomagao samo da otplatimo kredite kod Pireus banke, koji su u tom momentu bili kao hipoteka na Jadranski sajam i koje dan danas stoje. I osim toga, sve ove afere koje se sada otvaraju i koje oni pokušavaju, u stvari prikrivanje velike pljačke iz e-commerce-a, gde su oko 70 miliona specijalno tužilaštvo zajedno sa Centralnom bankom opljačkalo iz onoga. Vidite, više se ne pominju e-commerce prekršajne ove krivične prijave. Navodno je bilo tu pranje para 2 milijarde, pa 500 miliona, pa 300 miliona. Sad uopšte se niko ne bavi e-commerce-om, kao da je nije nestalo, a zbog toga je uništena banka, jedna banka koja imala najbolje razvijeni sistem e-commerce-a na Balkanu i koja je u ovoj eri pandemije mogla da bude veliki prihod od Crnu Goru, čak veći od turizma, od bankarskih usluga i od finansijskih transakcija. Kao što sam rekao, imali smo sve najveće provajdere na svijetu, Visa, Mastercard, China Union Pay. Pa nisu to juče objavili, to je objavljeno mnogo ranije, nego su to držali skriveno, jer nisu mogli istovremeno da vode istragu protiv, kao što ste rekli, Slavoljuba Stijepovića, gde se vidi na snimku da on uzima pare. Znači, pare su mijenjane i rađene za DPS, a u prvim radnjama i načinima koji su Milivoje Katnić tražio od mene da priznam da su pare mijenjane za DF i da neće preduzimati nikakve mere ni protiv mene, ni protiv Atlas grupe, samo da su osude vozači da su mijenjali pare za Rusku obaveštajnu službu i za DF. Tako da nisu oni nešto tu pošteni, pa su obustavili to zbog mene, oni su obustavili zbog sebe, jer su videli da su sve te radnje iskonstruisane i politički motivisane, što je uostalom i Interpol potvrdio ukidanjem tri optužnice. To su sve iskonstruisane optužbe, a drugo, oni se plaše sad mog dolaska u Crnu Goru. Moji advokati su podnijeli zahtev da se ukine lokalna poternica i da ja dođem slobodno u Crnu Goru i da svedočim i da pokažem, ja se nadam da će za to vrijeme biti formirana nova vlada, novo tužilaštvo i da će ljudi koji su bili produžena ruka prošlog režima otići sa tih funkcija, tako da sigurno je sada panika, jer kao što rekoh, oni ne mogu da dokažu ništa i u toj panici izmišljaju neke stvari preko lažnih svedoka koje privode da bi me lažno optužili, što je, kao što sam rekao, Interpol i potvrdio.